الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم ما بعد. Mi smo u zadnjem predavanju govorili o čemu? O tome da je poslanik opsihren. I kazali smo da je Resulullah sa osvijem u tom smislu, znači čovjek kao ostali ljudi, i da je mogao biti pogođen i iskušan ovom nedaćom kojom su iskušani mnogi ljudi danas, iako se ne mogu oteti utisku da ima mnogo pretjerivanja u vezi s tim, da ljudi ponekad, jel tako, zbog sitnice smatraju da su opsihreni i slično tome, ali je naš poslanik, sa osvijem, u istinu opsihren. Što nikako nije, znači, utjecalo na poslanicu, ni u kom smislu, jer uzvišen je Allah, zuđel, je taj koji je poslao poslanika, sa osvijem, i koji čuva svoju objavu i čuva opomenu do sudnjega dana i nije se, znači, moglo desiti ništa što bi naudilo, pa ni najmanje, znači, poslanici kojim došao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Danas ćemo nešto govoriti u vezi s mu'džizama koje su date poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada je u pitanju njegovo tijelo. Jer mi govorimo o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem o akaidskom aspektu koji je vezan za njegovo tijelo. Mu'džiza je nadnaravna, ako možemo kazati, nadljudska pojava koju imaju poslanici da bi njome dokazali istinitost svoga poslanstva. Pa ona može biti ovisno o situaciji, o vremenu koji se dešava, može biti vezana za poslanika direktno, može biti vezana za nešto što nije direktno vezano za njega, poput rastepljenja sunca, mjeseca, ne sunca. Je li to vezano direktno za poslanika sa tijelom? Nije. Za razliku od toga kada iz njegovih prstiju ili između prstiju izvire voda. To je vezano direktno za tijelo. Ali svaki od poslanika imao od mu'džiza ono čime je uspostavio argument protiv svoga naroda i nemaju opravdanja na sudnjem danu da kažu gospodar naš kako da, na osnovu čega da mu vjerujemo da je on zaista poslan. Iako je naš poslanik sam u tom pogledu bio, znači, ali kao i drugim pogledima, odabran, pa je imao brojne mu'džize. Čak neki islamski učenjaci pominu da ima oko 1200 mu'džiza. Naravno, nisu sve potvrđeno u vjerodostojnom predanju, ali o tome imam El Bejheqi napisao enciklopediju 9 tomova. Veliku knjigu napisao, dokazi poslanstva, i to je poznato. Imam El Mustanfiri je pisao o tome, El Asbehani, i drugi učenjaci pisali dijela koje su nazivali Delailu Nubuva. Dokazi poslanstva. Da li je svaki dio poslanikovog, sallallahu alaihi wa sallam, tijela imao mu'džizu? Ako pogledamo u vjerodostojna predanja koja se navode u vezi s ovom tematikom, vidjet ćemo da poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, nije imao mu'džizu u vezi sa sve jednim dijelom svoga tijela. Imao je mu'džize po pitanju oka, po pitanju uha, po pitanju lica, po pitanju jezika, po pitanju ruke, prstiju, srca svoga, tako. Da mu oko spava, srce ne spava. Međutim, nije imao svaki dio njegovog tijela mu'džizu. Da kažemo, sve jedan dio na poslaniku, sa tijelu je imao mu'džizu. To nije, znači, potvrđeno. Osim Allahu dragi, da kažemo,
snaga tijela poslanika, sa fizička. Iako se opet ne može to pripisati jednom dijelu tijela. Jedina muđiza koja bi se mogla pripisati sve jednom dijelu tijela jeste koja? Elisao i Mirač, tako je. Bereket jeste. Bereket jeste, to je definitivno da je tijelo poslanika od Beričetle. Međutim, ovdje govorimo o nečem čime je dokazivao poslanstvo svoje. A to je Isra i Mirač. Jer je poslanik, znači uzdignut i svojim tijelom i svojom dušom. Za razliku od onih koji kažu da je to bilo samo putovanje duševno, što je neispravno definitivno. Što je neispravno? Da je duš. Da je samo dušom. Da se vratio postelja bila. Uzvišen Allah kaže Subhanalladhi esra bi'abdihi, koji je prenio svoga roba. Svoga roba. Takav kakav jest. I tijelom i dušom. U jednom dijelu noći. I druga stvar, braću, da je to bilo samo dušom. Da je to bilo u snu. Svako bi od nas mogao to, jel tako? Onaj maštar tako hoda po dnu mora. Onaj gore negdje lebdi, onaj hoda. Tako. Onaj trguje, prodaje. Znači, ne bi bilo u tome ništa što vrijedi striktno, znači, za poslanika sa osnovim. To može znači svakom čovjeku. Tako da je Lisao Nemerađ je bio i dušom i tijelom, i to je vezano za kompletno tijelo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Od muđiza poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jesu i radosne vijesti gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenut u ranijim knjigama. Da će se pojaviti, pa se spominje njegovo ime, spominje se njegovi se opisi, spominju sallallahu alejhi ve sellem, njegov ahlak, spominju se njegovi sljedbenici, a što ne ostavlja prostora ikome da sumnja da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od, znači, prijašnjih naroda, da sumnja da će doći poslanik kao posljednji vjerovjesnik. I u tome kontekstu ima skupina ajeta Kul kefa billahi shahidin bejni u bejnikum u mena indahu ilmu l-kitab. Reci, dovoljan je Allah svjedok između mene i vas. Onaj ko zna šta je knjiga. Oni su prije toga govorili وَيَكُولُ لَذِينَ كَفَرُوا لَسْتَ مُرْسَلًا. I govore oni koji ne vjeruju, nisi poslani. A oni koji znaju šta je knjiga, oni znaju da je oni znaju da je poslanik, sa osnovim poslan, الَّذِينَ آتَيْنَهُمُ الْكِتَابِ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَ. Sledbenici knjige ga znaju po opisima koji su mu došli kao što svoji djecu znaju. Čak su neki od njih govorili, kažu, naprotiv, znamo ga bolje nego djecu. Jer kažu, ne znamo šta je naša žena radila ili šta su naše supruge radile u našem odsustvu. A znamo da je on poslanik sigurno. Pa su ga, znači, znali, uzvišeni Allah opisuje da ga znaju kao što znaju sinove svoje. Znači, čovjek koji bi doveo četvoro, petero, stotinu djece, 300 djece, 1000, rekao koje je tvoje dijete, iz daleka ga vidi i zna da je njegov. Ne sumnja u to, nikad pogriješiti neće. Do duše ima oni koji će i pogriješiti. Ja gdje sam starom, ja sam imao komšiju, imao je 4 žene, imao je 30 djece. A još imao uz to drži školu. Školu osnovnu drži, privatnu. Pa mu se sve to pomiješalo. Pa on dođe, dijete na ulici, sinu sjedi i on dođe u tijega za uši i digne ga. Kaže, sam ti rekao da ne smiješ u ovo doba biti na polju. Pa kaže, pusti me, kaže, nisam ja tvoj. On je pogriješio, on mislio da je njegovo dijete. Kaže, nisam ja tvoj.
Ja'rifunahu kema ja'rifuna ibna'ahum. Znaju ga kao što znaju svoju djecu. Pa je tako opisano u knjigama. Jer pazite, ne može biti opis, ne može biti da ga znaju kao što znaju svoju djecu. Ne može opis biti tek tako površan. Nego mora biti opis precizan, da nakon toga kažu, e, ovo je Allahov poslanik, sallallahu ala rasulim. Zabilježi imam Ahmed u svome musnedu, sa lancem prenosilaca za koga Ibn Kesir, Ibn Fida, rahimahullah, kaže u svome tefsiru da je da ima dobar, da ima jak lanac prenosilaca. Kaže da je Ebu Sahr el-Ukajli rekao, kaže, pričao mi jedan pustinjak da je jedne prilike dovukao jednu robu u Medinu da prodaje na pijacu. Pa je rekao, kaže, moram sresti poslanika Muhammeda. Moram ga kaže sresti, moram ga vidjeti tog čovjeka. Pojavio se čovjek, kaže da je poslanik, kaže, moram ga vidjeti. Kaže, pa sam ga sreo u hoda između Ebu Bekra i Omara. Kaže, pa sam polako za njima išao, kaže, i pratio, stop, da vidim. Kaže, pa je došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, do jednog dječaka koji je ležao na postelji, a pored njega babo uči Tevrat. I olakšava tako sebi jer mali je na izdisaju. Mali je umirući, ako možemo kazati. Raste sa dunjalkom i babo uči Tevrat da sebi olakšava jevrej. Pa je došao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, stao iza njega, kaže, zaklinjem te, kaže, onim koji je Tevrat objavio. Da li, kaže, u Tevratu nalaziš, kaže, moje ime, moje opise i da ću se ja pojaviti. Kaže, pa je ovako, kaže, glavom rekao. Ne nalazi, nema ništa toga, nema ništa u Tevratu. Pa je mali dječak koji leži progovorio, kaže, tako mi onoga koji je objavio Tevrat, kaže, ja, mi nalazimo, kaže, u Tevratu tvoje opise i tvoje pojavljivanje. Svjedočim, kaže, da si ti poslanik. Svjedočim da nema Boga osim Allaha, da si ti njegov poslanik. Pa je rekao poslanik, ali kaže, odmaknite, kaže, dijete, kaže, od babe. To je sad naša obaveza. Pa ga je umotao u kefine, ogasulio ga, kada je umro, umotao ga u kefine, namirisao ga hanutom, hanatahu je, ima hanut i posebno miris za mejite, i klanjao mu dženazu. Dječak mali, Allah mu htio hajr, htio da na smrtnoj posteli, ali tako, da, kaže, nalazimo, kaže, tvoje opise. Znači, dijete zna da su ti opisi Allahu poslaniče, ovo Muhammede, sallallahu alaihi wa sallam, ovo što ja čitam u Tevratu i kada, kao da gledam u tebe. Tako je se opisao. Pa je spomenut poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, njegovi opisi došli u knjigama, znači, spomenut je u različitim kontekstima i različitom opisu došli vezano za mjesto gdje će se pojaviti, hidžru gdje će učiniti, njegovi opisi, njegov ahlak, njegov fizički izgled kakav je bio, opisa sahaba kakvi su oni. I nešto od toga je uzvišen Allah zašto spomenuo u Koran. Ali je znači to kod njih precizno spomenuto, tako da im nije ostavljalo prostora, ovaj, što je navjelo naravno mnogi od njih da koji nisu dali prednost oholosti ili svojim nekakvim interesima da prihvate, je li tako, poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ako pogledamo primanje islama od strane Selmana al-Farisija. Selman al-Farisi, taj lav islama, čuo je, jedan mu je rekao, jedan Habr. Habr je, to je učenjak od Ehlu Kitaba. Ahbar, oni su, znači, učenjaci. Rekao mu je, kaže, slušaj me, kaže, nema, kaže, nikoga na zemlji, kaže, da je učeniji, kaže, od jetima koji će se pojaviti, koji će, kaže, za sebe govoriti da je poslanik. Kaže, ako sad kreneš, kaže, prema brdima Tihame, a to je ovaj vamo dio brda, uz prema Crvenom moru, kaže, zatičeš ga sad do Selman al-Farisi, krajnjem sjeveru gore. Tako.
Kaže, zatećeš ga dojmom. Kaže, on ima pri sebi tri svojstva. Poznaćeš ga po tim svojstvima, ja ti govorim, ovo što ti pričam, to je tako. Kaže, on ne jede sedaku, jede hediju. Ima pečet. Jede hediju, a ne jede šta? Sedaku. Je li poslaniku sasvim dozvoljeno da jede sedaku koju neko udjeli ili zabranjeno samo zekijat? Dobrovoljna sedaka, ne kaže Allah poslaniče, ovo ti je sedaka. Dobrovoljna, nije zekijat. Može li to poslanik jesti? Pitanje je razilaženje među učenjacima. Pitanje je o koga se spore učenjaci. Kod većine učenjaka poslanik sasvim ne smije jesti samo zekijat. A dobrovoljnu sedaku, da mu neko kao da kao sedaku, to smije. Jer zekijat je prljavština. Kako došlo od iskod muslima. Sa njom se sapire i metak. Pa nešto što si saprao, voda koja je saprao nešto, biva šta? To je tebi ibadet i ti za to nagrađeni moraš to dati. Ali je poslanik to nazvao, to je prljavština, to je saprano nešto, saprani metak. Pa to poslanik, on je iza toga da to koristi, da to jede. A sedaka obična, nije. Tako da, ovaj pitanje zekijata i sedake, Allah vam da sedaka poslaniku sa nije zabranjena dobrovoljna sedaka. Za razliku se obavezne sedake. Jer u Kur'anu se zekijata naziva kako? Indeme sadakatu ili po kraju mesakim. Znači, naziva se sedaka, zekijata se ne sedako. Pa kaže, on ima, kaže, on, je, on, on kaže, ovaj, prihvata hediju i jede hediju, što mu se da, ne prihvata sedaku. Ajde, uzmemo da je to zekijat obavezni, s odomišljenju većine učenjaka. I kaže, ima biljeg na leđima kao pečat poslanstva u obliku jajeta ili veličine jajeta. Kaže, ova tri svojstva, kaže, po njima ćeš ga poznati. Kaže, Selman, ovaj hadis bliži vam Ibn Hibban, imam Ahmed, Tabarani, Ibn Sa'd prenosilac. Kaže, pa sam krenuo put Medine, južno. Kaže, pa su me ljudi zarobili. Pa kaže, jedan kupio, pa me... Pa sam, kaže, radio kod svoga vlasnika. Pa sam tražio jedan dan slobodan. Kaže, pa mi je dao dan slobodan. Pa sam, kaže, otišao i nakupio granja, drva, uvezao na leđa i otišao, kaže, prodao to na pijacu. I, kaže, kupio nešto i donio poslaniku sa osaleme. Kaže, šta je ovo? Pa sam mu rekao, kaže, to je sedaka. Sada je ciljao sedaka da želi samo da ispita da je to zekijat, pa da ispita poslanika. I rekao da to, kaže, to dobro je sedaka. To je pitanje razilaženja među učenjacima. Kaže, sedaka. Pa je, kaže, gurno to samima, kaže, jedite, kaže, nije dodirno. Kaže, pa je prošlo izvjesno vrijeme, pa sam opet, kaže, tražio dan slobodan. Pa sam, kaže, otišao i kupio nešto, za sitnu paru nešto kupio za jesti. Pa sam donio poslaniku, sa osam i kaže mu, Allaho poslaniče, šta je to, kaže, hedije? Kaže, pa je rekao ljudima da jedu i jeo je sa njima. Kaže, pa sam prošao nakon toga iza njegovih leđa, kaže, pa je skinuo, kaže, onaj ogrtač. Kaže, pa sam vidio pečet. Pa sam, kaže, izgovorio šehadet. Pa sam, kaže, prvo rekao, kaže, evo je, kaže, prva, neće sedake. Druga, jede hediju. Treća, pečet. Kaže, pa sam izgovorio šehadet. Pa me je, kaže, upitao, kaže, šta je to? Šta je, šta se desilo? Kaže, tako i tako lopo. Bio sam sa jednim od učenjaka, El Kitaba, pa mi je rekao. Kaže, idi, kaže, pričaj ljudima, govori ljudima šta je bilo. Tako. Pričaj, nemoj da uvijek poslanik mora se ljudima ovaj, jel tako, nametati i da on govori, da priča, ja sam uvijek poslanik, evo jedan dokaz, evo drugi dokaz, pričajte ono što znate. Kao što je ispričao njima priču Temima Darija, po pitanju Deđala, jel tako, one životinje, ispričao ljudima, nemoj da bude uvijek od mene, evo šta Temim Dari govori. Neko drugi je posvjedočio za mene, jel tako. Pa pogledajte ovo, Ibn Kajim spominje, kaže, pogledajte razliku Allahove milosti i mudrosti.
Selman el-Farisi dolazi i prevaljiva hiljade i hiljade kilometara da dođe da vidi poslanika, da vidi pečat njegovog poslanstva i da primi islam. A Ebu Talib, pored poslanika, salosaleme, umire i je na smrtnoj postelji mu poslanik, salosaleme, kaže, reci la ilaha illallah da ti budem paravanom od vatre. Ljudska srca su u Allahove ruci. Pa, kome otvori? Radi Allahu ta'ala Selman. Pa su u znači, knjigama Ehlul Kitaba je spomenut Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme kao posljednji poslanik koji će doći i kaže se u Tevratu innehu la yetekellemu illa bi kelamillah, on ne govori osim Allahove riječi, ono što mu Allah naredi. A to je potvrda u ajetu kome uzvišeni Allah kaže وَمَا يَنْتِكُوا عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَا وَحْيٌ يُوحَا, on ne govori po svojim protivnicima, to je objava koja mu se objavlja. Govori znači ono što mu se objavljuje. Isto tako od muđiza koje su vezane za poslanikovo sallallahu alejhi ve selleme tijelo jeste to da se šejtan ne može preobličiti ili preobraziti, ne znam, u tijelo, u lik poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme. Kako došlo od Ise Buhareire, kod Buhari, kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, ko me vidi u snu, taj me zaista vidio. Jer, kaže, šejtan se ne može pretvoriti u moj lik. Ne može, znači, da čovjek vidi šejtana, a on u liku poslanika, to je nemoguće. Po pitanju drugih ljudi da, ali po pitanju poslanika, sa osrame, ne može. Pa ovdje imamo da je čovjek može usnijeti poslanika, sa osrame, i imamo da se šejtan, znači, ne može preobličiti u lik Allahovog vjerovjesnika, sa osrame, ali u lik koji je došao u opisima. Jer ponekad čovjek dođe i opisiva, kaže, ustio sam poslanika, slozam. Kaže, opiši mi. Kaže mi, jedan sjedi u vozu, išli smo, kaže, u vozu. Može li biti tako u vozu? Može li ne može? Molim? Što je zašto? Što je smetja da bude u vozu? Nije bitno gdje si vidio poslanika, slozam. Bili smo na livadi, bili smo na moru, bili smo... Ali kaže, sjedimo, kaže, u vozu s poslanikom, kaže, sjedi Allahov poslanik i nema bradu. Taj opis nije došao nigdje u sunnetu, nije u kakvom da poslanika nema bradu. Naprotiv, svi su oni došli da ima bradu. Znači, taj opis, dok si starto, pogriješio si. Ili da usniješ poslanika, čini nešto što je zabranjeno. Čini Allahov poslanik nešto što je zabranjeno. Nisi ga usnio, to nije opis poslanika, salosaname, jer ne može ga usniti u takvom liku, to je ošetan. Mora biti, znači, opis mora odgovarati kome? Poslaniku, salallahu, alihi, poslaname, onako kako je opisan. Nema veze gdje bi neko usnio poslanika, salosaname. Mjesto nije bitno. Bitan je izgled, kako je usnio. Ako je usnio, ako po izgledu odgovaraju. Usnio sam poslanika, sam po izgledima, po opisima koji su došli, gdje god da ga je usnio, ne može ga usniti na pogrešnom mjestu. Na negdje gdje je šerijetski zabranjeno čovjeku da bude. A čovjek nije zabranjeno, kako mu dozvoljeno bilo da jaše devu, tako mu dozvoljeno da jaše i preuzeo sredstvo u našem vremenu, to nije sporno i to nije upitno. Kaže, šejtan se ne može preobraziti u moj lik. I ovaj hadis je došao u brojnim različitim verzijama, a sve imaju, kako kaže Ibn Hadžer, za cilj da ukažu na jedan smisao, to je šta? Da je šejtanu uskraćeno, znači da nekoga obmane time, iako čovjek ne može iz snova, ili poslanika, sam vidio u snu, pa mu nešto kaže ili naredi, tako da je to se sve vraća, znači, na javu stvarnost. Da li je to poslanik sam naredio, da li je to tražio, ljudi ne tražio. U protivnom, ne uzme iz toga propisi.
Međutim, šejtanu je znači onemogućeno da se preobrazi u lik poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Šta ćemo s onim ko porekne neku od mudžiza koja se tiče, govorimo ovdje konkretno o mudžizama koje se tiču tijela poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poput toga da nije imao pečat poslanstva na leđima. Ili da srce mu spava kao i oko. Nije to tačno da oko spava, a srce ne spava. Ili da porekne da je poslanik sa vidio Džibrila alejhisselam. Ili nešto drugo od onoga što je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da može čuti ono što drugi ljudi ne mogu. Jel Boga čuti ono što drugi ljudi ne mogu čuti? Yes. Mogao je čuti ono što, i vidjeti ono što drugi ljudi ne mogu vidjeti od onoga što mu uzvišeni Allah azzawajal da, je li da, da vidi ili da čuje. Ili kaže, nije poslanik sallallahu nije mu dati je zgrobit govor. Ili kaže, nije poslanik sallallahu njegov prsa nisu rasporena i nije mu srce izveđeno izabrano zemzavom. I za nje šeitanski udio, tako i srca. Ili da kaže, zemlja može nagrizati tijela poslanika vremenom kao što može i ostali ljudi. I slično tome od mudžiza. I ovo se zove inkaru delajli nubuku. Poricanje, znači dokaza poslanstva. A u ovom postupku je problem što ima jasno poricanje vjerodostojnih, pa čak i mutevatir hadisa koji govore o čemu? Mudžizama. O mudžizama poslanika. A poricati mutevatir hadise, to je musibet. Čak poricati i pojedinačne hadise koji nisu mutevatir, to čovjeka može izvesti iz vjere. Čovjek porekne hadis koji je kod Ibn Mađe, dobar. Ako ga je porekao zato što mu to ne može razum shvatiti, on se boji da tako nešto pripiše islam, to nešto šubeli da pripiše islam ili poslaniku, kaže mu za njega ti si zalutao. Jer to je razumom, ti razumom, jel tako, ovaj sudiš hadisima i predajama. Ali ako bi on znao, kaže jeste, ja znam da je ovo Muhammed a.s. rekao, pa ću ubijeđen sam, ali ja to porečem, tada je porekao i svoj islam. Razlika je, jel tako, kaže kad čovjek hadis koji poriče, zašto ga poriče? Ako ga poriče samo zato što ima šubhu, nejasnoću, pa mu ne može proći, ne može stati razumjeti, pa zbog toga ga porekao, kaže mu to je dalalet. Ali da kaže, ja sam ubijeđen da je ovo Allahov poslanik, sam sam rekao, ali ja to ne prihvatam. I ne smatra to dokinutim, tako da jesu ono ne prihvata, to onda već problematično, to je utjerivanje u naš poslanika, sam sam. To je bele. Pa ovdje čovjek ko bi porekao neku od ovih mudžiza, ne znajući i ne možemo to, mi kažemo razum njegov, ne može to pojmiti, to je dalalet, veliki dalalet. Ali ako bi to porekao želeći time poreći nešto od dokaza poslanstva, onda je to drugo. To bi izvjelo Vandjer. Čovjek porekne nešto onoga što je poznato, a ovaj prenešeno vjerodostojnim lancima prenosilaca, želeći time poreći nešto od vjere, to je već problematično. To više nije samo dalalet. Jer čovjek ne može sve da shvati i ne može sve da razumije. Niti se od njega traži da on sve mora shvatiti i znati detalje svega. U protivnom u džennet nikad vjerovali ne bi. I u sve što se opisuje u džennetu, je tako, dosta toga je čovjeku šta oko nije vidjelo, nije ovo čulo, ni. Razumno. Niti može pasti na razum čovjeku. Ne može to pojmit nikako. Ono što ima u džennetu. Pa zbog toga trebali poreći džennet i džennem i kaburski azab i sve što ne može proći kroz čovjekov razum, jel tako, ovaj trebali to ljudi poricati. Jer gajib traži od čovjeka znači da vjeruje u njega, a nikako znači da ga poriče. Pa su ove muđize brojne,
kažemo, mnogi od njih su prenesene vjerodostojnim lancima, prenosilaca u neispravnim zbirkama, mnoge spomenute u Kur'anu, a najveća mu'džiza je svakako Kur'an, iako nije direktno vezana za tijelo šta? Poslanika, osim da kažemo vezana je za njegov govorni aparat, sallallahu alejhi ve sellem, zato što je govorio, izgovarao riječi, jel tako, Allahove. U protivnom, jel ovaj, nema sumnje da je najveća mu'džiza poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jel Allahova objava. Dobro. Ovdje ćemo se zaustaviti, ćemo nastaviti u narednom predavanju. Allahu ta'ala, salli Allahu alejhi ve sellem, Muhammed, ala alihi ve sellem.